Pratite Top A1, ja sam Nemanja Lacman, a ovo su najvažnije vijesti. Pažin insistirao da Marović bude izručen Crnoj Gori. Granica sa Kosovom ostaje ista. Kosovo izručilo Miloševića Crnoj Gori. Skandal u specijalnoj bolnici za psihijatriju. Sjutra pljuskovi i grmljevina. Ministar pravde Zoran Pažin insistirao je danas tokom bilateralnog sastanka sa ministarkom prave Republike Srbije Nelom Kuburović da Svetozar Marović bude izručen Crnoj Gori radi odsluženja zatvorske kazne na koju je pravosnažno osuđen. Ne smijemo dozvoliti da bilo koji pojedinačni slučaj dovede u pitanje druge pozitivne rezultate u ovoj oblasti, istakao je Pažin. Ukazao je i da su samim raspisivanjem međunarodne Interpolove potjernice za Marovićem već 2,5 godine ispunjeni svi pravni preduslovi da on bude uhapšen u Srbiji i izručen Crnoj Gori. Podgoričani Mario Milošević izručen je danas Crnoj Gori, saopštila je crnogorska policija. Milošević je uhapšen na Kosovu 18. jula 2018. godine po međunarodnoj potjernici podgoričkog Interpola. Podsjetimo, Marija Miloševića je crnogorska policija označila kao direktnog izvršioca teškog ubistva Miodraga Migija Kruščića, a sumnjiči se i da je učestvovao u više likvidacija počinjenih na teritoriji Crne Gore, koje su posljedica sukoba organizovanih kriminalnih grupa. Osuđenik DJP, koji kaznu izdržava u specijalnoj bolnici za psihijatriju u Kotoru, objavio je prije par dana na Facebooku fotografiju na kojoj je u bolničkoj sobi s jednom obnaženom i drugom djelimično obnaženom ženskom osobom koja je obučena u uniformu zdravstvenog radnika. Iz uprave bolnice su saopštili medijima da su preduzeli sve neophodne aktivnosti u cilju utvrđivanja okolnosti nastanka objavljene fotografije. Reagovalo je i Ministarstvo zdravlja koje poziva nadležne da utvrde da li je neko od zaposlenih u specijalnoj bolnici za psihijatriju Dobroti odgovoran zbog omogućavanja bahanalija pomenutom osuđeniku. Osnovno državno tužilaštvo u Beranama donijelo je danas rješenje o zadržavanju do 72 sata Muhamedu Ramusoviću, koji se sumnjiči da je prije 8 dana u alkoholisanom stanju brutalno pretukao radnicu sportskog centra Jelenu Krstić. Saslušanje u osnovnom državnom tužilaštvu u Beranama trajalo je nekoliko sati, a kako nezvanično saznaju vijesti, Ramusović je priznao krivično djelo koje mu se stavlja na teret i izrazio kajanje zbog toga što je učinio, odnosno uputio žrtvi izvinjenje. Svjedok saradnik u postupku protiv Duška Kneževića, njegov vozač Vlatko Rašović, prilikom saslušanja u specijalnom tužilaštvu pomenuo je jednog visokog funkcionera DPS-a kao osobu koja je povezana sa finansijskim malverzacijama, ekskluzivno saznaje Borba. Upravo ta osoba, piše Borba, omogućila je Kneževiću da u Crnu Goru unese 8 miliona eura po tvrdnjama Rašovića. Zvanično protiv tog funkcionera nije pokrenuta istraga, a kako je potvrđeno ovom portalu, provjeravaju se navodi svjedoka saradnika. Šef diplomatije Srđan Darmanović kazao je da nije učestvovao u bilo kakvim pregovorima o ustupanju dijela teritorije bilo kojoj susjednoj državi. Darmanović je u Skupštini, odgovarajući na optužbe DF-a, kazao da takvih pregovora nije nikada bilo, niti ih može biti. Podsjetio je da je sporazum o razgraničenju sa Kosovom stupio na snagu u junu 2018. godine. Obilježavanje državne granice može biti utvrđeno isključivo u okvirima koji su predviđeni sporazumom, istakao je Darmanović. A ambasadorka Judy Rising-Rajnke sastala se sa mitropolitom crnogorsko-primorskim Amfilohijem. Rajnke je kazala da joj je drago što je posjetila hram Hristovog Vaskrsenja u Podgorici i što svakog dana uči o vjerskoj raznolikosti Crne Gore. Posebna pažnja, kako su kazali u mitropoliji, posvećena je i pitanju predloga zakona o slobodi vjeroispovijesti ili uvjerenja i pravnom položaju vjerskih zajednica u Crnoj Gori. Na kraju sastanka zaključeno je da se o tako važnim društvenim pitanjima, kao što je pravo na slobodu vjeroispovijesti ili uvjerenja, mora voditi najširi javni i stalni institucionalni dijalog uz puno međusobno poštovanje, saradnju i toleranciju države i svih subjekata vjerske slobode, zaključuje se u saopštenju mitropolije. Odbor za reformu izbornog zakonodavstva teško može do 15. novembra završiti posao zbog kojeg je formiran, pa je produženje tog roka realno, smatra nezavisni poslanik Nedjeljko Rudović. Rudović je agenciji Mina rekao da je teško ostvarivo da odbor do 15. novembra završi obiman posao koji je pred njim. On je rekao i da mu se čini da su svi saglasni s tim da je produženje roka neminovno, pa i u vladajućoj koaliciji. A građanski pokret Tura neće podržati najavljene proteste Demokratskog fronta, kazao je u intervju u radiju Crne Gore lider URE Dritan Abazović. Mi nećemo podržati akcije DF-a. Ako bude neka zajednička akcija opozicije, otvoreni smo za razgovor. Hipotetički, ako bi izbori bili organizovani po fer i demokratskim pravilima, koji bi bili podržani od cijele opozicije, URA bi na takve izbore izašla samostalno, izričiti Abazović.
A šefica diplomatije Evropske unije Federica Mogherini danas je saopštila da se Crna Gora, Albanija, Norveška i Ukrajina pridružila odluci Evropske unije da produže sankcije protiv Rusije i pojedinaca u Ukrajini. Kandidati za stupanje Crna Gora i Albanija, članica Evropske ekonomske zone Norveška kao i Ukrajina, pridružile su se odluci. Evropska unija je zapazila njihovu posvećenost i pozdravila je, istakla je Mogherini, objavljena je na sajtu Savjeta Evropske unije. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić rekao je da bi do kraja godine još 4 ili 5 zemalja mogla da povuče priznanje Kosova. Dačić je gostujući na televiziji Happy rekao da je razgovarao sa predsjednikom Aleksandrom Vučićem i da će se nastaviti akcija u smjeru povlačenja priznanja, iako su im zavijene ruke i svi svašta rade. Sutra nas očekuje pretežno oblačno i kišovitno, povremeno pljuskovi i grmljavina. Mjestimično se očekuje obilne količine padavina. Vjetar južnih smjerova umjeren do jak. Jutarnja temperatura vazduha od 7 do 18, a najviša dnevna od 9 do 21 stepen. Bile su ovo najvažnije vijesti. Hvala na pažnju.